Put oslobođenja, put povjerenja. Regiju potresaju regionalni problemi, Bosnu i Hercegovinu unutrašnji. Već u ponedjeljak federacija bi ponovo mogla biti blokirana. Demobilisani borci dali su predstavnicima Federalnog doma naroda rok do ponedjeljka do 12 sati i 55 minuta da zakažu sjednicu zajedničke komisije za usaglašavanje različito usvojenih tekstova. Dopredsjedavajući i predsjednik komisije Jasenko Tufekčić juče je demantovao izjave da je usaglašen tekst zakona o demobilisanim borcima, tvrdeći da komisija nije razmatrala niti prihvatila da se u njega uvrsti dodatak od 6 maraka. Demobilisani borci Armije Republike Bosne i Hercegovine i HVO-a najavili su ponovno blokiranje ključnih saobraćajnica na području Federacije Bosne i Hercegovine, jer kako navode odgovorni Jasenko Tufekčić, predsjedavajući zajedničke komisije Federalnog parlamenta, demantuje sam sebe. Kratko i jasno borci poručuju. Da se to ne bi dalje odugovlačilo, prosipalo pamet naknadna, u ponedjeljak im je dat rok do 12 sati i 55 minuta. Mi koji smo bili na toj sjednici komisije, čekat ćemo Jasenka Tufekčića, čekat ćemo koga god treba do 12.55. Do tad možemo razgovarati. Poslije toga, znači 5 minuta do 1, više mi sa njima nećemo razgovarati. A za sve ostalo što se desi, direktno je kriv Jasenko Tufekčić. U članu 25 navodno usaglašenog teksta zakona koji borci iznose u javnost, jasno piše da se mjeseci provedeni na terenu množe sa 6 konvertibilnih maraka. Tufekčić odgovorno tvrdi da komisija za usaglašavanje nije razmatrala borački dodatak od 6 konvertibilnih maraka, jer tako nešto nije među usvojenim amandmanima. Komisija se kretala samo u okviru onoga što je usvojeno na sjednicama oba doma i ne može se u usaglašeni tekst dopisati nešto što nije usvojeno u domovima nasilno ubaciti. Bez nove sjednice komisije ništa se novo neće moći desiti, niti ću nešto potpisati i uputiti u parlamentarnu proceduru. Sve što nije bilo jasno mogu nam je reći u toku sjednice ili prije sjednice, a ne poslije 3 dana. Znači, ako je bilo to sporno, mogu je reći, mi to ne bi prihvatili na samoj toj sjednici te komisije. Ostao bi samo naš amandman, nikakvih problema nije bilo. Znači, Jasenko Tufekčić je svjesno išao da dovede do ove situacije. Tufekčić tvrdi da boračke organizacije iz Armije Republike Bosne i Hercegovine ne podržavaju ono što rade zaboravljeni branitelji, te da su njihova mišljenja podijeljena po pitanju boračkog dodatka, što borci demantuju. I Drago Grbovac, koji je predstavnik tih zaboravljeni, on je od samog početka tražio 6 maraka. I mi smo to nekad davno njemu sugerisali da to nije možda moguće u ovim trenucima, ali on je ostao pri tom svom stavu i taj dan je on možda želio da proba, ali ja sad postavljam pitanje lično Jasenko Tufekčić. Ako ste vi predsjednik komisije, zašto ste dozvolili da se nešto unese što nije već bilo u amandmanima i zašto ste dozvolili da se stavi na glasanje i zašto je se izglasalo? Znači, jednostavno vi ste krivac jer vi ste dozvolili da se do tog dođe. Sjednice oba doma parlamenta federacije nije moguće održati u ponedjeljak, tvrdi zastupnik u federalnom parlamentu Dženan Đonlagić. Zastupnici u federalnom parlamentu dobili su jasnu izjavu predsjednika komisije u kojoj kaže da je komisija usaglasila prijedlog teksta, dok isti još uvijek nikada nije dostavljen u parlamentarnu proceduru. Oni nisu mogli nikako usvajati amandmane koji prethodno nisu bili usvojeni na predstavničkom domu i na domu naroda. Dakle, nema nikakve dileme da je predsjednik komisije napravio potpuni parlamentarni kuršlus i haos. Kako je za TV1 potvrdio Mahir Mešalić, zastupnik u parlamentu federacije, Jasenko Tufekčić planira uskoro sazvati novu sjednicu komisije kako bi se usaglašavalo nešto što je prema njegovim riječima već usaglašeno. Dok borci planiraju masovne blokade, odgovorni su na godišnjem odmoru. Upitno je šta će se dešavati u ponedjeljak, mada je svima poznat nastup demobilisanih boraca.